Obuka mladih iz programa prve pomoći je jedna od najmasovnijih aktivnosti Crvenog krsta Republike Srpske koja se u osnovnim i srednjim školama provodi svake školske godine, naveo je Miljan Klačar, koordinator za zdravstvenu djelatnost u Crvenom krstu Republike Srpske. U toj samoj obuci koju provode naše organizacije opštinske i gradske u saradnji sa sekcijama Crvenog krsta u osnovnim i srednjim školama prođe preko 2000 osnovaca i srednjoškolaca godišnje. Nakon odrađene obuke formiraju se ekipe prve pomoći koje ulazi u ciklus takmičenja od opštinskog preko regionalnog do samog republičkog i državnog takmičenja. Ovo je kruna ovogodišnjeg takmičenja, to je 27. republičko takmičenje ekipa podmlatka i omladine u pružanju prve pomoći Crvenog krsta Republike Srpske uz realistički prikaz povreda stanja i oboljenja. Na ovom takmičenju očekujemo 14 ekipa iz 7 regija Republike Srpske, znači naši takmičari dolaze bukvalno od Bileće do Kostajnice, čitava teritorija Republike Srpske je pokrivena, dolazak se očekuje između 9 i 10 časova, otvaranje svečano je u 11 časova i početak takmičenja je u pola 12 i na večer oko 5, između 5 i 6 očekujemo samo zatvaranje takmičenja i proglašenje najbolje ekipe. Prve tri plasirane ekipe dobijaju pravo učešća na državnom takmičenju koje je planirano da se održi u septembru mjesecu na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, što lokaciju nije određena. Crveni krst Republike Srpske je prepoznatljiv po programskoj aktivnosti, takmičenje u pružanju prve pomoći, koje se tradicionalno održava na području Republike Srpske, počevši od osnovnih škola preko opštinskih i regionalnih do republičkog takmičenja, navodi generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Rajko Lazić. Ovo je, kao što i sam pojam prve pomoći jeste, da naši učesnici na ovo republičko takmičenje već dolaze kao šampioni. Oni su već osposobljeni da pruže adekvatnu prvu pomoć kako bi na kraju sa tom intervencijom spasili nekome život. Ovo je praznik ljepote, mladosti, znanja i prilika da se široj javnosti prikaže doprinos Crvenog krsta u programskim aktivnostima i meni ono kao generalnom sekretaru i mom timu u sjedištu Crvenog krsta Republike Srpske je ovo zadatak dato da proširimo te vidike o poziciji Crvenog krsta, mjesta i uloge Crvenog krsta u društvu i da Crveni krst konačno nakon 32 godine postojanja dobije ono mjesto koje ima u svim drugim državama. Ja se nadam da će ova dobra volja i saradnja sa institucijama Republike Srpske biti krunisana već u ovoj godini donošenjem novog zakona o položaju ovlašćenjima Crvenog krsta i da će Crveni krst nakon tog zakona imati mogućnosti da realizuje sve svoje programske aktivnosti, imati mogućnosti da nesmetano odvija svoje poslovanje na svim nivoima. Mene raduje u okviru ovoga zakona da je preuzeta i obaveza iz druge rezolucije Međunarodne federacije Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca, to je da svi nivoji vlasti su obavezni da Crvenom krstu pruže kontinuiranu finansijsku podršku za provođenje programskih aktivnosti i za troškove poslovanja. U Crvenom krstu Republike Srpske, navodi Lazić, žele da jačanjem kapaciteta ove organizacije i privlačenjem mladih Crvenom krstu budu u službi zajednice u skladu sa novim logom ove humanitarne organizacije Crveni krst, porodica humanosti.